Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Cvijanović, konsultacije sa sindikatima neće biti nastavljene. Pravosuđe u Srpskoj sutra stupa u štrajk. Bosna i Hercegovina pojačala mjere bezbjednosti, ambasada Rusije, Turske i Njemačke nakon napada u Ankari i Berlinu. Merkel položila ruže na mjestu napada na božićnoj pijaci u Berlinu, napadač još na slobodi. Istraga ubistva ambasadora Rusije u Turskoj. Sutra hladno sa mrazem, tokom dana pretežno sunčano. Uz Addiko Blitz gotovinski kredit do 40.000 konvertibilnih maraka po vašoj mjeri odaberite iznos i rok otplate. Addiko Bank, gdje je 2 plus 2 jednako 4. Vlada Srpske po hitnom postupku utvrdila je danas više prijedloga zakona o platama zaposlenih u javnom sektoru. Premijerka Željka Cvijanović poručila je da konsultacije sa sindikatima neće biti nastavljene, kao i da vlada ima nove prijedloge kada je u pitanju minuli rad. Na posebnoj sjednici Vlade Republike Srpske utvrđeni su prijedlozi izmjena i dopuna Zakona o platama zaposlenih u organima uprave, Zakona o platama zaposlenih u oblasti prosvjete i kulture, Zakona o platama zaposlenih u institucijama pravosuđa, zaposlenima u Ministarstvu unutrašnjih poslova, te zaposlenim licima u javnim ustanovama u oblasti zdravstva i Zakona o platama zaposlenih u javnim službama. Navedenim izmjenama i dopunama zakona predviđeno je da se osnovna plata uvećava za svaku navršenu godinu radnog staža, 0,3% do navršenih 25 godina, preko navršenih 25 godina svaka naredna godina 0,5%. Premijerka Srpske Željka Cvijanović kaže da konsultacije sa sindikatima neće biti nastavljene jer su oni, kako su obavijestili vladu na svojim organima, još prije nekoliko dana donijeli odluke o protestima. To znači da s njihove strane ne postoji interes da se pregovori nastave, pa ih vlada nije ni pokretala nakon sastanka održanog sa granskim sindikatima prošle subote. Cvijanovićeva je rekla da vlada nema ništa protiv toga da sindikat provodi svoje sindikalne aktivnosti uključujući proteste, mada su oni u sadašnjoj situaciji potpuno nepotrebni. U svakom slučaju, to je njihova procjena. Naša procjena je da treba očuvati svako radno mjesto uz obavezu postepenog smanjenja broja radnika kroz sistem penzionisanja i uz minimalne korekcije u pogledu obračuna minulog rada. Računamo da je to bolje nego poslati kući jedan broj radnika i ostaviti ih bez bilo kakvih primanja. Što se tiče rješenja koje je kroz izmjene navedenih zakona ponudila vlada, ona su održiva, navodi premijerka Srpske i dodaje da je u pitanju krajnje fair ponuda. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas u Banja Luci da je frapiran činjenicom da sindikati u Srpskoj nisu spremni radi radničke solidarnosti na minimalne korekcije plata od 10 do 20 maraka na mjesečnom nivou. Znači, oni nisu spremni da prihvate dogovor i da podrže tu solidarnost i da se ostavi što veći broj radnika, nego su spremni da na ovaj način uzimaju sve i da ne vode računa ni o čemu. U svakom slučaju, dakle, moja podrška vladi je nesumnjiva. Mi moramo da se krećemo u okviru naših realnih mogućnosti. Ovo što smo do sada činili, činili smo da očuvamo plate i pored činjenice da su mnogi smanjivali plate u regionu i pored činjenice da je ova korekcija minulog rada, kada bi se desila po prijedlogu vlade, plate u Republici Srpskoj javnoj upravo policiji i obrazovanja ostaju najviše ovdje u regionu ili u rangu najviših u regionu. Ostaju veće nego što su u Srbiji, ostaju veće nego što su u federaciji. I to je nešto što apsolutno oko čovjeka zatekne u smislu, pa zar je moguće da smo izgubili svaku vrstu solidarnosti? Ako sindikat pretenduje da se očuvaju radna mjesta, ovo je najbolji program koji vlada predlaže. Predsjednik sindikata pravosuđa Republike Srpske Siniša Petrović najavio je da će ovaj sindikat sutra održati štrajk upozorenja od 11 do 12 časova u svim pravosudnim institucijama Srpske, jer sa vladom nisu uspjeli dogovoriti da ne dođe do smanjenja stope minulog rada sa 0,5 na 0,3%. On kaže da će u četvrtak 22. decembra ovaj sindikat učestvovati i u protestima ostalih granskih sindikata budžetskih korisnika,
a još se razrađuju detalji protesta. Protest u pokretu trebalo bi da bude održan u četvrtak 22. decembra na dan održavanja posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će biti raspravljano o programu ekonomskih reformi 2017. do 2019. godine i budžetu za 2017. godinu. Za sada nema nikakvih informacija koje bi ukazivale da je bezbjednosna situacija u Bosni i Hercegovini narušena i da bi moglo biti neželjenih događaja. Potvrđeno je ovo iz Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Ipak pojačane su mjere osiguranja određenih ambasada. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da će u narednim danima biti pojačane mjere bezbjednosti na svim urgentnim tačkama. Nakon napada u Ankari i Berlinu pojačane su mjere osiguranja Turske i Njemačke ambasade u BiH kao i još nekih objekata. Sve te informacije do kojih dolazimo i ono što možemo vidjeti na portalima, te informacije se razmjenjuju sa ostalim policijskim agencijama i shodno tome na osnovu tih informacija pravit ćemo procjenu u dijelu koliko vremena ćemo ostati prisutni kod tih ambasada, odnosno rezidencija. Da li ćemo smanjivati ili pojačavati određene mjere sigurnosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da će u narednim danima biti pojačane mjere bezbjednosti na svim urgentnim tačkama nakon što se prvi upisao u knjigu žalosti koja je otvorena u Banskom dvoru u Banja Luci povodom ubistva ambasadora Ruske federacije u Turskoj Andreja Karlova. Dodik je rekao da je to strašan čin. Ovo je ujedno i opomena svima da moramo poboljšati svoje bezbjednostne kapacitete i u tom pogledu i Republika Srpska će nesumnjivo u danima koje dolaze ponovo preispitati svoju bezbednostnu strukturu i pojačati mjere bezbednosti na svim urgentnim tačkama. U knjigu žalosti koja je otvorena u saradnji sa ambasadom Ruske federacije u BiH upisali su se i premijerka Željka Cvijanović i ministar pravde Anton Kasipović. Građani Republike Srpske se mogu upisati u knjigu žalosti sutra od 10 do 16 časova. Ambasador Rusije u Turskoj Andrej Karlov preminuo je nakon što je teško ranjen u napadu iz vatrenog oružja na otvaranju ruske izložbe fotografija u Ankari. U njega je juče pucao Mevlut Mert Atlintaš, nekadašnji pripadnik policije u Ankari kojoj je pristupio 2014. godine. Izjava lidera HDZ-a BiH o preispitivanju odnosa sa SDA pogrešno je interpretirana, tvrde predsjednici ove dvije stranke. Iako danas nisu održali najavljeni sastanak o aktuelnoj političkoj situaciji, ističu da je do susreta došlo, ali samo kako bi se pripremila sjednica predsjedništva i svečani božićni prijem. Iako su neki mediji najavili da će danas biti sastanak lidera koalicije, on nije bio ni planiran, istakao je predsjednik SDA. Nismo imali sastanak, nismo ga imali niti ugovorenog. Samo smo imali sastanak u svrhu pripreme današnje sjednice predsjedništva. I tu mi on upravo obratio pažnju na tu stvar da su novinari pogrešno prenijeli da će on preispitivati odnose sa SDA. Ipak predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović ističe da iako je u posljednje vrijeme stvorena loša slika o povjerenju, možda je rješenje da se akteri počnu međusobno slušati. Sjetimo se kako je to bilo prošle godine u isto vrijeme, koji vjerovatno će ja predati onaj zahtjev za članstvo, pa evo došli smo do upitnika. Idemo sad iduću godinu opet na sličan način raditi. Ja sam uvjeren recimo da iduće godine ovo vrijeme može imati kandidatski status. Lider SDA Bakir Izetbegović prokomentarisao je sastanak Čovića sa predsjednikom RS-a Miloradom Dodikom, te rekao da smatra da je taj sastanak jedna inicijativa bez svrhe. U ovome času, u vrijeme kad se radi na tome da se prave referendumi o secesiji Bosne i Hercegovine, kad se to obećava za 2018. godinu, skloniti branu tome kroz Ustavni sud, naravno da ne dolazi u obzir i ne vidim ošte svrhe, ne vidim šta je cilj toga. Niko ne zna je li to zakon u Ustavnom sudu, šta je zadržaj takvih zakona, ja ne znam otkud uopće potrebe da ih komentiramo. Kad smo rekli da ćemo narednih 15 dana sjesti pa eventualno razgovarati o tome što bi trebalo raditi. Tako da me iznenađuju uopće komentari o nečem što ne postoji. Što se tiče današnjih protesta boračkih udruženja koji su se drugi put okupili pred zgradom federalnog parlamenta, Izetbegović je rekao da je preraspodjela sredstava za te svrhe jedna od tema kolegija SDA. Nekih skoro 1600 je boračkih udruženja, nevladine organizacija organizirana koji onda pojedu 18 miliona maraka evo iz ovih fondova. Izdvajanje iz federalnog budžeta za boračke naknade, invalidnine i ostale namjene iznose više od 560 miliona maraka, dodao je Izetbegović i naglasio da se ta sredstva moraju pravednije raspodijeliti.
Alija Deli Mustafić i Jusuf Škrijelj nisu danas pronađeni na kućnim adresama i tako su ostali nedostupni organima gonjenja, potvrđeno je za N1. Kako su za N1 rekli u tužilaštvu kantona Sarajevo, nakon što je sud donio odluku o ponovnom određivanju pritvora za 4 osumnjičenih u predmetu Pravda, dvojica osumnjičenih nisu pronađeni na svojim adresama. Tužilaštvo kantona Sarajevo upravo je obaviješteno da sudska policija nije pronašla osumnjičene Aliju Deli Mustafića i Jusufa Škrijelja na adresama. Desilo se ono na što smo ukazivali, nedostupni su organima gonjenja. Tužilaštvo će odmah predložiti sudu raspisivanje interne i međunarodne potjernice za ove osumnjičene, rekla je portparol tužilaštva kantona Sarajevo, Azra Bavčić za N1. Vijeće kantonalnog suda nedavno je za ove 4 osobe ukinulo pritvor u kojem su bili od početka novembra, kada su policijske agencije počele realizaciju akcije Pravda. Tužilaštvo je tada zatražilo da pritvor bude produžen za 2 mjeseca, ali je kantonalni sud odbio taj prijedlog i osumnjičene pustio na slobodu. Savjet ministara Bosne i Hercegovine na prijedlog Ministarstva komunikacija i prometa na današnjoj sjednici donio je odluku o dopuni odluke o usvajanju strategije prelaska sa analogne na digitalnu zemaljsku radiodifuziju u Bosni i Hercegovini sa mjerama za realizaciju ovog projekta. Izmjenom strategije je definisano da do 31. marta 2017. godine Ministarstvo komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine u saradnji sa Regulatornom agencijom za komunikacije BiH izradi prijedlog odluke o usvajanju minimalnih tehničkih uslova koje TV prijemnici moraju ispunjavati za prijem signala u DVB-T2 standardu. Ovom odlukom bi trebao biti riješen problem sa signalom K3 televizije, tako da ćete nas uskoro moći ponovo gledati na 32. kanalu. Plan je da druga faza digitalizacije bude okončana u prvim mjesecima 2018. godine, čime će cijela teritorija Bosne i Hercegovine biti pokrivena digitalnim signalom, a analogni signal će biti ugašen. Banjalučka toplana nema kapacitet da sama riješi problem snabdijevanja grada toplotnom energijom. Ušla je u sezonu grijanja bez mazuta, a gradonačelnik Banjaluke je veoma zabrinut kako će ona biti završena. Da nema podrške grada i vlade Srpske, Banjaluka bi usred zime ostala bez gradskog grijanja, ističe ovo gradonačelnik Banjaluke Igor Adojičić. Dugovanja toplane su, ističe, velika, gubici također, a trenutno grijanje grada predstavlja, kaže, crnu magiju ili čaroliju. Razgovori s EBRD-om i ne samo s EBRD-om se tiču narednih grejnih sezona i mi razgovaramo o tehničkom i finansijskom restrukturisanju. Dakle, sad je manje više jasno da se mora praviti novi objekat koji će biti na novi energent, na drvo. Ako budemo mogli financijski zatvoriti konstrukciju, optimalno je da koristimo narednu građevinsku sezonu i da narednu grejnu sezonu dočekamo sa novom toplanom. Svaka druga varijanta je katastrofalna, jer ovakav sistem koji proizvodi godišnje 15 miliona maraka gubitka je neizdrživ. Toplana trenutno ima 85 miliona maraka duga i nema ni jedne marke za nabavku mazuta. Predstavlja crnu magiju ili čaroliju kako mi sad rješavamo uopšte da se grad grije. Gradonačelnik Banja Luke kaže i da će od naredne godine uslijediti niz izmjena u gradskoj administraciji u smislu pojednostavljenja procedura ušteda i reorganizacije te smanjenja broja članova upravnih i nadzornih odbora po javnim ustanovama. Cilj im je povećanje efikasnosti rada gradskih službi i gradske administracije, a razmatrat će ih Skupština grada na sjednici 26. decembra. Cijeli set prijedloga odluka odnosi se iduće sedmice recimo na smanjeni broj članova upravnih i nadzornih odbora po javnim ustanovama i preduzećima, gdje se dobija za svaku od tih pojedinačnih ustanova do 40% uštede u odnosu na dosadašnje troškove upravnih i nadzornih odbora. Samo jedan element toga odnosio se na pitanja naknada za odbornike. Dodatno razmatramo, a možda već iduće sedmice bude odluka za 2 javne ustanove, odnosno 2 javna preduzeća, jedna ukidanje, Radnički univerzitet, a druga transformacija Centar za razvoj sela. Radojičić je rekao da je gradskoj administraciji stigao zahtjev za povećanje cijena karata u javnom gradskom prevozu u Banja Luci, te da će sa prevoznicima razgovarati na tu temu. Pojasnio je i da zbog prelaznog perioda i usaglašavanja određenih akata, grad Banja Luka još od pravobranilaštva Srpske nije preuzeo nadležnost zastupanja pred sudovima u predmetima koje se odnose na grad. Na području Doboja u 6 mjesnih zajednica u toku je implementacija projekta uklanjanje divljih deponija i proširenje organizovanog prikupljanja otpada. Ovaj projekat vrijedan je oko 130.000 maraka, finansira ga Evropska unija, a implementira ga razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini.
Nakon provedenih edukacija sa stanovnicima mjesnih zajednica Trnjačani, Čivčije Bukovačke, opštine Kladar, Jokovac i Prnjavor Mali, počeli su radovi na uklanjanju divlje deponije na lokalitetu mjesnih zajednica Čivčije Bukovačke i Kladari. Ove aktivnosti se realizuju u okviru projekta uklanjanje divljih deponija i proširenje organizovanog prikupljanja otpada na lokacijama 6 mjesnih zajednica na teritoriji grada Doboja. Projekat je vrijedan oko 130.000 maraka. Cilj ovog projekta je da se ukaže na značaj stanovnicima mjesnih zajednica koji su uključeni u ovaj projekat, znači na značaj zaštite životne sredine, na štetnost divljih deponija, znači konkretno na postojanje te divlje deponije koja se nalazi na području Kladara i Čivčija Bukovački. Ona zauzima jedan veliki prostor, možda u dužini 3 km, te na značaj, znači organizovanog odvoza komunalnog otpada. Na području Doboja u velikom broju mjesnih zajednica postoje divlje deponije u kojima nije organizovan odvoz smeća. Za početak u ovaj projekat je uključeno ovih 6 mjesnih zajednica, a u planu je da se isti nastavi i u drugim mjesnim zajednicama u kojima nije organizovano prikupljanje komunalnog otpada. Uvođenjem znači sistemskog odvođenja smeća bi u suštini riješio taj kompletan problem. Evo, mi rješavamo sad za ovih 6 mjesnih zajednica, naravno u narednom periodu ćemo raditi za sve ostale, ako Bog da, i da kažem što skorije vrijeme riješimo taj problem i da za našu djecu i buduća pokoljina ostavimo zdravu i čistu životnu sredinu. U sklopu ovog projekta stanovnicima pomenutih 6 mjesnih zajednica bit će podijeljeno više od 1300 kanti za smeće. Sve ove aktivnosti dio su projekta Lokalni integrisani razvoj koji finansira Evropska unija, a implementira ga Razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini. Poljoprivredna zadruga Agrojapra iz Novog Grada najuspješniji je primjer zadrugarstva u regiji koja djeluje u cilju obnove i modernizacije poljoprivredne proizvodnje, sopstvene prerade i plasmana na tržište na bazi postojećih prirodnih resursa i lokalne nezaposlene radne snage, to jest održivog ruralnog razvoja Podgrmeča. Direktorica poljoprivredne zadruge Agrojapra Nada Nešković-Rajlić ističe da je cilj bio da zadruga otkupljuje proizvode od zadrugara te da ih prerađuje u svojim proizvodnim kapacitetima. Poljoprivredna zadruga Agrojapra danas broji 254 člana zadruge i ima 27 zaposlenih. Nasna osnovna primarna djelatnost jeste organizovanje primarne poljoprivredne proizvodnje kod naših poljoprivrednih proizvođača. Potom radimo otkup znači njihovih poljoprivrednih proizvoda i njihovu preradu u našim mini proizvodnim pogonima. Naime, zadruga posjeduje sušaru za proizvodnju sušenog voća, šljive sa i bez koštice i čipsa od jabuke, zajedno naravno sa hladnjačom za spremanje svježeg voća. Potom imamo svoju uljaru za proizvodnju hladno cijeđenih ulja, to je bundevino hladno cijeđeno ulje i suncokretovo hladno cijeđeno ulje. Zadruga posjeduje i svoju vodenicu na rijeci Japri gdje radimo proizvodnju integralnog brašna, znači integralno brašno od pšenice, raži, domaće kukuruza, heljde, bundevino brašno kao nus proizvodnje ulja. Imamo svoju pekaru za proizvodnju hljeba i peciva gdje radimo znači tu proizvodnju na bazi integralnog brašna sa same vodenice. Primarni zadatak zadruge je organizovanje proizvodnje kod poljoprivrednih proizvođača i uvezivanje proizvodnje mlijeka, otkupa i prodaje za mlijekoprodukte. Poljoprivredna zadruga Agrojapra osnovana je 2000. godine u mjestu Donji Agići u opštini Novi Grad. Zadruga je uvijek u službi svojih članova zadruge i samih zadrugara, tako smo 2007. godine na osnovu traženja i zahtijevanja zadrugara i otvorili benzinsku pumpu za potrebe znači mještana, odnosno poljoprivrednih proizvođača same doline Japre. Osim benzinske pumpe, zadruga je tu ima i poljoprivrednu apoteku i prodavnice mješovite robe, svoj restoran. A što se tiče kulturnog života, samih poljoprivrednih proizvođača doline Japre, zadruga je napravila jedan zadružni dom koji se sastoji od etnomuzejske postavke, gdje je prikazan istorijat samog zadrugarstva ovog područja, jer je znači jako bogat, jer su prva zadruga koja je osnovana ovdje, osnovana 1945. godine i ona je uticala prevashodno na sam život poljoprivrednika i odnosno ljudi ovog kraja. Kroz široke zadružne, ruralne aktivnosti, poljoprivredne, nepoljoprivredne, obrazovne i kulturno-zabavne stvaraju uslove da ljudi rade zajedno, da kvalitetne i bolje žive. Ključni cilj svih ovih njihovih programa jeste preoblikovanje nove zadruge i novih sela u sela poljoprivrede i turizma, sela građana i sela kulture.
U povodu Nikoljdana i dolazeće nove godine, predstavnici lokalne uprave u Prnjavoru obišli su prnjavorske vrtiće, te oko 300 mališana obradovali slatkim paketićima. Nikoljdan je jedna od najraširenijih slava u srpskim domovima, a najviše mu se raduju i željno ga iščekuju najmlađi. U povodu Nikoljdana i dolazeće nove godine, načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš i predsjednik Skupštine opštine Prnjavor Željko Simić obišli su mališane u 5 prnjavorskih vrtića, te ih obradovali slatkim paketićima. Djeca su goste dočekali sa pjesmom, recitacijom i igrom. Dobro nam došao, sveti Niko dragi, ti najveća radost i svih srca mladih. Željno smo te čekali od sata do sata, kada ćeš pokucati i na naša vrata. Baš ti hvala što si došao, da te svako vidi, dobar da se poveseli, a zao da se stidi. Brojali smo dane, sate, kada ćeš nam doći, pitali smo za te često i danu i noći. Ono što želim jeste da broj djece u vrtiću svake godine se povećava. Opština je u ranijem periodu krenula u određene aktivnosti koje mogu doprinijeti tome i ja sam uvjeren da će u narednom periodu nastaviti takve aktivnosti, ne samo ovdje u gradu, nego i na području cijele lokalne zajednice. Opština Prnjavor je ranije bila jedna od lokalnih zajednica gdje je najmanji procenat predškolske djece bio obuhvaćen ovim vidom obrazovanja i ono što evo, svi smo zajedno radili na tom mjestu da se to popravi. Zaista je zadovoljstvo danas biti prisutan ovdje u dječjem vrtiću, naša radost, prilika da se susretimo sa pripadnicima najmlađe populacije, dijela najmlađe populacije naše opštine, da porazgovaramo s njima i zaista je predivan osjećaj družiti se sa njima, čuti njihove recitacije, sve ono što su spremili, program, uručiti im poklone i naša obaveza jeste da u narednom periodu stvorimo još bolje uslove za rast ove ustanove, za razvoj ove ustanove u svakom pogledu, materijalnom, bilo kom drugom. Nakon obilaska vrtića Naša radost, gradskog i područnog odjeljenja, Pčelice, Bambija i Mikilenda, predstavnici lokalne uprave najavili su za sljedeću sedmicu obilazak osnovnih škola, kada će učenicima prvih, drugih i trećih razreda uručiti novogodišnje paketiće. Obići će i paketićima obradovati i štićenike dnevnog centra Neven. Povodom Nikoljdana i nadolazećih novogodišnjih praznika, mališane na pedijatriji klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske danas su poklonima obradovali predstavnici kompanije Podravka, koji tradicionalno već nekoliko godina posjećuju ovu kliniku. Nažalost, sve manje takvih. Dječija radost i osmijesi su najiskreniji. Njima je i mali poklon dovoljan da budu presrećni. Upravo zbog nadolazećih novogodišnjih praznika u tmurnim zimskim danima u bolničkim sobama mališani čekaju na paketiće. Male pacijente nisu zaboravili iz kompanije Podravka, koji su i ovog puta donijeli pregršt poklona. Mi im se zaista zahvaljujemo i ja još jednom, već nekoliko puta sam apelovao da jednostavno imam utisak da su i kompanije i predstavnici pojedinih firmi jednostavno malo zakazali u ovim vremenima što se djece tiče, sve manje firmi sa društveno odgovornim ponašanjem, ali zaista sve manje. Možda će se mnogi popraviti u budućnosti jer nikad nije kasno za dobro djelo. Trenutno oko 100 djece nalazi se na bolničkom liječenju na klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra. S tim da ima dosta djece koje su novorođenčad koje ne mogu danas ići ovdje, ali negdje otprilike svakodnevno oko 100 djece samo u bolničkom dijelu, dok svaki dan kroz ambulante prođe isto toliko otprilike bar 100 djece u ambulantnom dijelu. Na pedijatriji bi ističu zaposleni svaka donacija dobrodošla, posebno kada se ima u vidu da je ova klinika i najveća na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Klinika za dječje bolesti i ginekologije čekaju na rekonstrukciju, ali će na red doći tek nakon što budu završeni radovi na izgradnji sjevernog krila. U Republici Srpskoj danas je bilo hladno sa jutarnjim mrazem i maglom po kotlinama. Sutra ujutru i dalje hladno sa mrazem, a tokom dana pretežno sunčano uz malu ili umjerenu oblačnost. U Republici Srpskoj sutra ujutro hladno sa mrazem, jakim na planinama, umjerenim u centralnom pojasu, a na sjeveru gdje je oblačno slabim.
Oko rijeka u Kotinama magla i niski oblaci. Tokom dana prohladno i pretežno sunčano, sa malo oblaka u većini predjela, a na sjeveru i po Kotinama oblačno i hladno. Na jugu ugodnije i sunčano, popodne raslojavanje i djelimično kidanje oblaka i na sjeveru. Vjetar slab i promjenjiv, popodne pretežno istočni, a na jugu Hercegovine slaba bura. Dnevna temperatura sutra će kao i danas biti u intervalu od 2 do 8 stepeni. U četvrtak i dalje jutro hladno sa mrazem, a tokom dana sunčano osim krajeva na sjeveru. Temperatura vazduha od 1 do 7 stepeni. Bez promjene vremenskih prilika bit će i u petak. Dnevna temperatura vazduha od 2 do 8 stepeni. U subotu i dalje jutro hladno sa mrazem, a tokom dana sunčano osim krajeva na sjeveru gdje će biti s mjestimičnom niskom oblačnošću. Dnevna temperatura vazduha bit će od 3 do 8 stepeni Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Cvijanović, konsultacije sa sindikatima neće biti nastavljene. Pravosuđe u Srpskoj sutra stupa u štrajk. Bosna i Hercegovina pojačala mjere bezbjednosti, ambasada Rusije, Turske i Njemačke nakon napada u Ankari i Berlinu. Merkel položila ruže na mjestu napada na božićnoj pijaci u Berlinu, napadač još na slobodi. Istraga ubistva ambasadora Rusije u Turskoj. Sutra hladno sa mrazem, tokom dana pretežno sunčano. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.